Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isusi Marija, poštovani slušatelji. Lijepi pozdrav na početku nove emisije Kome da idemo. Emisije Ureda za pastoral u medijima Varaždinske biskupije u kojoj aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Anita Trešćec je glavna urednica, kolega Siniša Conar je tehnički urednik, a moje ime je Goran Damjanić. Četvrta je korizmena nedjelja, a liturgija pred nas stavlja Isusovu prispodobu o razmetnom sinu i milosrdnom ocu. Korizma je idealno vrijeme da razmislimo o poruci ove prispodobe. Osvrnemo se i priznamo svoje greške i krive postupke. Jer da bi nas, sinove, koji skrenu s puta, milosrdni otac primio nazad u kuću, neminovno je obraćenje. Želimo li uskrsloga gospodina dočekati kao razvratni sin koji se kaje, ili pa kao stari sin koji, iako živi pravedno, od ljubomore i ponosa, ne vidi brata u nevolji? Zanimljive su teme o kojima ćemo razgovarati s dobro nam znanim gostom. U studio nam stiže velečasni Leonardo Šardi, povjerenik za pastoral osoba s invaliditetom. Budite svakako i dalje s nama, a za početak donosimo malo glazbe. Duhovni kutak i pjesma Kristova krv. Krv, krv, Kristova krv, oslobađa me. I posvećuje. Praštajte sutra, praštajte.
praštajte uvijek, ja dolazim. Krv, krv, Kristova krv, oslobađa me. I posvećuje. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme okupljahu se oko Isusa svi carinici i grešnici da ga slušaju. Stoga farizeji i pismoznanci mrmljahu: ovaj prima grešnike i blaguje s njima. Na to im Isus kaza ovu prispodobu. Čovjek neki imao dva sina. Mlađi reče ocu: oče, daj mi dio dobara koji mi pripada, i razdijeli im imanje. Nakon nekoliko dana mlađi sin pokupi sve, otputova u daleku zemlju i ondje potrati svoja dobra, živeći razvratno. Kad sve potroši, nasta ljuta glad u onoj zemlji, te on počeo skudjevati. Ode i pribi se kod jednog žitelja u onoj zemlji. On ga posla na svoja polja pasti svinje. Želio se nasjetiti rogačima što su ih jele svinje, ali mu ih nitko nije davao. Došavši k sebi, reče: koliki najamnici oca moga imaju kruha na pretek, a ja ovdje umirem od gladi. Ustaću, poći svomu ocu i reći mu: oče, sagriješih protiv neba i pred tobom. Nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. Primi me kao jednog od svojih najamnika. Usta i pođe svom ocu. Dok je još bio daleko, njegov ga otac ugleda, ganu se, potrča, pade mu oko vrata i izljubi ga. A sin će mu: oče, sagriješih protiv neba i pred tobom. Nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. A otac reče slugama: brzo iznesite haljinu najljepšu i obucite ga. Stavite mu prste na ruku i obuću na noge. Tele ugojeno dovedite i zakoljite, pa da se pogostimo i proveselimo. Jer sin mi ovaj bijaše mrtav i oživje, izgubljen bijaše i nađe se. I sadoše se veseliti. A stariji mu sin bijaše u polju. Kad se na povratku približio kući, začu svirku i igru, pa dozva jednoga slugu da se raspita što je to. A ovaj će mu: došao tvoj brat, pa otac tvoj zakla tele ugojeno, što sina zdrava dočeka. A on se rasrdi i ne htjede ući. Otac tada iziđe i stane ga nagovarati. A on će ocu: evo toliko ti godina služim i nikada ne prestupih tvoju zapovjed, a nikad mi ni jareta nisi dao da se s prijateljima proveselim. A kad dođe ovaj sin tvoj koji s bludnicama proždrije tvoje imanje, ti mu zakla ugojeno tele. Na to će mu otac: sinko, ti si uvijek sa mnom i sve moje tvoje je. No trebalo se veseliti i radovati, jer ovaj brat tvoj bijaše mrtav i oživje, izgubljen i nađe se. Kome da idemo? Dobrodošli nazad, poštovani slušatelji. Slušajte emisiju Kome da idemo. Hvala Ivi što nam je pročitala današnje evanđelje, a u međuvremenu nam se pridružio veličasni Leonardo Šardi. Veličasni Leonardo, dobrodošli, hvaljen Isus i Marija. Uvijek. Evo, korizma je idealno vrijeme da razmislimo o ovoj prispodobi o razvratnom sinu i milosrdnom ocu. Što ona poručuje današnjem čovjeku? Prispodoba nam daje jednu jasnu, jednostavnu poruku. Evo, u moru informacija, spoznaja i ponuda, čovjek se današnjice se često izgubi. Čovjek današnjice nerijetko izgubljen bez pravog smjera i kompasa kako živjeti, gdje krenuti i kamo se vratiti. A ova prispodoba nam daje do znanja gdje trebamo poneprije biti, u očevoj kući, odnosno u okrilju našeg nebeskog oca. Nažalost, često mislimo da ćemo negdje daleko od oca, koji ovoj prispodobi predstavlja Boga, pronaći sreću. I možda mislimo da su ljudi koji su bez Boga i koji ne žive po Božjim načelima sretni ljudi. No ostaje pitanje koliko se ta sreća očituje u čovjekovoj nutrini. Nama je Gospodin Bog dao slobodu i ničim ne želi uvjetovati naš život. Dao nam je mogućnost izbora dobra i zla. I nekako u tome možemo gledati visoki čin Božje ljubavi prema nama ljudima. Tako da na nama ostaje izbor biti u ili biti izvan očeve kuće. A naš izbor onda ujedno donosi i različite uzroke s kojima se suočavamo i kao pojedinci, i kao društvo, i kao crkvena zajednica. No u svemu ostaje nada
da nas i zbog loših odluka Bog ne napušta, već stoji na vratima kuće i nestrpljivo iščekuje naš povratak tamo gdje nam je mjesto, u njegovoj kući. No, da bismo ponovno ušli u kuću Oca našega koji nam se iskreno raduje, potrebno je priznati grijehe, suočiti se s njima. Zašto nam je to onda često toliko teško? Nameće nam se da samo oni koji su pod navodnicima savršeni i najbolji, da samo oni opstaju. A kad činimo grijeh, znači da nas je nešto udaljilo od savršenstva. I naravno u mentalitetu u kojem se gubi osjećaj za grijeh, sve se pokušava upravdati kako nitko od nas ne bi bio ispod onoga što se podrazumijeva pod pridjevima savršeni i najbolji. Djeca se od malena poučava da postoje 4 čarobne riječi: molim, hvala, izvoli, oprosti. Ali mi već odrasli kao da gubimo iz ušiju čaroli ovih riječi, pa nam je teško reći oprosti i čovjeku i Bogu. I nipošto ne poričem da je teško moliti oproštenje, ali taj čin je toliko oslobađajući. Pružena ruka pomirenja, pa čak i da ju druga osoba ne prihvati, očituje zapravo naše ljudsko dostojanstvo i pomaže nam da nadiđemo sami sebe i postanemo slični Bogu koji nama prvi oprašta. Stoga nekako želim sve ohrabriti da u ovom korizmenom vremenu budu ljudski, a to onda znači priznati da smo grešni. Nećemo zbog toga izgubiti svoje dostojanstvo, već da pače, srce koje se iskreno kaje biva zaodjeveno u najljepše haljine. A što nam je činiti, veličasni Leonardo, da ne budemo kao ovaj stari sin, odnosno da u nama ne prevladaju ljubomora i ponos koji nam priječe prepoznati brata koji se iskreno kaje? Prvo, nitko od nas nije savršen i svima nam je potrebno da nas netko prihvati takvima kakvi jesmo. Pokušajmo se samo sjetiti nekog trenutka kada je nama netko oprostio ili kada smo čuli riječi od rješenja u svetoj ispovjedi. Netko i mene prihvaća slabog i grešnog i zbog mojih grijeha i slabosti mene izolira, nego mi daje priliku da se popravim i da krenem novim životom. Pa nekako ovdje možda prva vježba da prihvatimo drugoga kao što i nas netko prihvaća. A drugo, već time što smo s Bogom, dobili smo najveću nagradu i priznanje. A kad sam s Bogom, onda želim da i drugi bude s njim, jer Boga ne mogu zadržati samo za sebe. I naša nagrada je već u tome što se nikad nismo jako udaljili od Gospodina. I ne trebamo još neko dodatno priznanje. Vježbamo se radovati uspjehu drugih, jer svi smo braća i sestre. I molimo da se nikad nitko ne udalji od nebeskog Oca. A tako ćemo prevladati ono što nam priječi da budemo radosni, poput nebeskog Oca, zbog povratka izgubljenog sina. Veličasni Leonardo, hvala vam na ovim vašim toplim riječima i korizmenoj poruci koju ste uputili nama i našim slušateljima. Evo, nadam se da će pasti na plodno tlo. A na kraju emisije donosimo još malo korizmene glazbe. S nama je glazbeni sastav Mateus i skladba Pijeta. Poštovani slušatelji, hvala vam na pozornosti. Želimo vam blagoslovljenu nedjelju te uspješan radni tjedan, a ponajviše plodonosnu korizmu. Slušamo se za tjedan dana. Lijepi pozdrav!
Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.